Antun Branko Šimić, Raspeće. I dokle ispod prvih udaraca čekićem čavle na križu tijelo čovjekovo poče da se uvija i svija i stenje, službenici ukočeno sjeđaku na konjima u pažnji da se čin po propisima svrši. Tek kada čovjek s križa jednom, dva put kriknu i onda prestav biti čovjek, divlje riknu, usplahireni konji počeše se dizati u propanj. I nastao metež, u kojem se izmiješaše i konji i ljudi. U konjsku njisku, na ljudsku nalik vrisku, rik raspetoga rasjecaše zrak i neki spaziše da nebo potamni i da mu križati počeše. Vojnici oko križa moraše se požuriti, završiše svoj posao naglo, čovjeka raspeše. I odmah zatim konji hitro službenike odatle odnješe i za njima se rulja srljajući u grad surva. S njom i noć stiže. Po Jeruzalemu glas o tom što se zbilo poče da se širi.